Veliko sportsko takmičenje danas u Novom Sadu. Pobednik 31. novosadskog maratona je Rustam Fahredinov. On je stazu istrčao za 3 sata i 3 minuta. Ovaj sportista iz Rusije odnedavno živi u Novom Sadu. Moj najbrži maraton, novosadski maraton. Živim u Novom Sadu. Mi smo, ja, žena i mačak, se preselili u novembru. Na ovom maratonu učestvovalo 810 takmičara iz 18 zemalja. Veliko interesovanje, velik broj rekreativaca praktično učestvuje i to nam je u stvari i poenta promocija rekreativnog sporta, uključivanje Novosađana i drugih građana, naših, kako kažem, komšija, da dođu da uzmu učešće u ovoj manifestaciji. Ispred Novog Sada, pokrovitelja takmičenja maratona, je otvorio Vlastimir Mastilović, načelnik gradske uprave za sport i omladinu. On kaže da je naš grad uspešan organizator brojnih velikih sportskih takmičenja i da je ovaj maraton dobar primer kompleksne organizacije. Jer tu se mora veliki deo grada ustaviti saobraćaj i sve ostale saobraćajnice. Mnogo je učesnika, mnogo je javnih sistema, mnogo je javnih komunalnih preduzeća. Tako da bez angažovanja svih resursa grada zaista ovakvu manifestaciju je teško organizovati. Ali s druge strane šaljemo lepu sliku u svet i to je ono što je najlepše, da toliki broj ljudi iz inostranstva i okruženja dolazi u Novi Sad na današnji dan koji je divan. I sve to donosi jedno zadovoljstvo, sreću svih nas kada je na kraju sve rezultat, kada vidimo rezultat svega toga. Pored maratona od 42 km održane su i prateće trke. Neke od njih su nordijsko hodanje od 5 i 10 km i trke za osnovce i srednjoškolce na 1800 i 400 metara. Bavim se jednu godinu i po dana. Trka je bila teška i nije bilo lako, ali uspela sam. I ove godine je održan štafetni maraton trka od 25 km, rekreativno trčanje na 10 km i trka građana na 5 km. Za najmlađe su organizovane trka za predškolce na 200 metara i puzeća trka beba na 4,2 metra.